Međunarodni dan maternjeg jezika se obilježava svakog 21. februara sa ciljem njegovanja kulturne i jezičke različitosti, ali i da posebno naglasi važnost očuvanja maternjeg jezika, a samim tim i kulture, književnosti i tradicije. Posebna aktivnost realizovana je u saradnji sa Narodnom bibliotekom u Stanarima. Radionica lijepog rukopisa koju je realizovala bibliotekar Jelena Jerinić sa učenicima predmetne nastave naše škole predstavlja nastavak odlične saradnje Narodne biblioteke i naše škole. Prethodno su Narodnu biblioteku posjetili učenici predmetne nastave i iskoristili priliku da se povodom Dana maternjeg jezika učlane u biblioteku koja im nudi mnogo pogodnosti, poput korištenja čitaonice i interneta. Danas smo povodom obilježavanja Međunarodnog dana maternjeg jezika u našoj biblioteci organizovali radionicu lijepog pisanja pod nazivom Govori srpski, piši ćirilicom. Obaveza svakog naroda je da čuva svoj nacionalni identitet, a to se najbolje radi kroz očuvanje maternjeg jezika i pisma. Narod u svom maternjem jeziku i u svom pismu čuva svoje kulturno nasljeđe, tradiciju i običaje. Radovi naših učenika sa radionice lijepog rukopisa su izloženi u prostorijama biblioteke, a po završetku aktivnosti svim učenicima su podijeljene zahvalnice i slatkiši. Zahvaljujemo se Narodnoj biblioteci na organizovanju ove aktivnosti i nadamo se da ćemo i u buduće učestvovati u zajedničkim projektima.